Strah i nevjerica vladali su među stanovnicima Semberije tih majskih dana 2014. godine. Za 48 sati palo je preko 150 litara kiše po kvadratnom metru, izlile su se i Drina i Sava, a prvi put nakon 130 godina voda je tekla i centrom Bijeljine. Nismo mogli da vjerujemo da Drina teče kraj naše zgrade takvom brzinom da se nije mogla prijeći ulica. Vjerujte, za dan vremena je voda došla u park, kad je se popunila i dalje je kraj parka tekla strahovitom brzinom, voda odlazla je prema bioskopu, mi nismo znali. Ostali smo zatvorni u zgradi i vidjeli smo na dječjem igralištu gdje ima kućica za igranje djece da je voda i krov poplavila, znači negdje 2 metra, 20 centimetra vode je bilo u parku. Još gora situacija bila je i u semberskim selima uz rijeku Savu, koja su potpuno evakuisana, a dubina vode bila i nekoliko metara. Sve je ošlo. Evo ovo dvorište, tu sam iznosio pilića iz magaze, sredini moje, ja gazim ribarskim čizama dovde, hoće da me obori voda. I to je se desilo na brzinu. Ošlo je, sve je stradalo, najviše je ošlo. Svinje, ovce. Samo je par, što se kaže, radno sposobnih ostao u selu da još pomogne tim ekipama koje su dolaze da evakuišu. Prvo smo se organizovali da evakuišemo ljude, a onda životinje i ono što se moglo spasiti. Pored Semberije, kritično je bilo i u drugim dijelovima naše zemlje. U Dobu je pričinjena višemilionska materijalna šteta, a poplava je odnijela i 11 ljudskih žrtava. Žrtava ali štete bilo je i u Maglaju, Šamcu, Bratuncu, Žepču, Modriči i Sanskom mostu. 10 godina kasnije nadležni su stava da se sada nešto takvo ne bi moglo ponoviti, jer se u protekloj deceniji ulagalo u unapređenje odbrane i zaštite od poplava. Vlada Republike Srpske je zaključno sa 31.12.2023. godine ukupno na nivou Republike Srpske u sanaciju postojećih objekata odbrane od poplava i izgradnju novih objekata odbrane od poplava u prethodnih 10 godina uložila nešto preko 250 miliona konvertibilnih maraka. Svi ti radovi su vršeni na 322 lokacije, ukupno u 43 lokalne zajednice. Tačno 10 godina od poplava počela je izgradnja drinskog nasipa koji bi sjeveroistok zemlje trebalo da zaštiti od poplava. Ipak mještani u ovom dijelu Semberije i dalje se osjećaju nezaštićeno. Definitivno nismo uopšte zaštićeni od poplava. Zadnja poplava smo imali 2023. u januaru, februaru, onaj početkom februara, kada se ona Drina izla i ljudima uništila ovdje dole u donjem dijelu naselja Janje, onaj ušla u kuće. U konačnom izvještaju o posljedicama poplava koji se temelji na procjenama različitih nivoa vlasti, navedeno je da je šteta pričinjena uslijed poplava u Bosni i Hercegovini dostigla iznos od 3,98 milijardi maraka.